ovdje imamo pitanje postavljanja učenja Kur'ana kao melodije poziva ili podsjetnika ili budilnika na mobilnom aparatu. Mi smo prethodno kazali, a nije potrebe bilo ni da govorimo ni da spominjemo, da to posebno naglašavamo, da su šerijetski obaveznici dužni da poštuju Allahova znamenja, a naročito Kur'an i Kerim, kao najveličanstvenije, najveće znamenje din Islama. Ispomenuli smo hadis pretoni, je li tako? Ko poštuje Allahova znamenja, to je dokaz bogobojaznosti čovjekovog srca. Stoga upotrebljavati Kur'an kao melodiju za poziv nije u skladu s navedenim poštivanjem Allahovih znamenja. U tom postupku postoji vid, postoji boja, postoje simptomi podcjenjivanja Allahovog govora. Jer nije uzvišeni Allah džele objavio Kur'an tim ciljem. Kur'an je objavljen drugim povodom, da ljudi se vežu za njegova uzvišena načela, da rade po njemu, da i bude uputa, a jeli, da bude postavljen kao melodija na mobilnom aparatu. Innehu kaulun fasl, wama huwa bil hazl. Kur'an je doista govor koji rastavlja istinu od neistine. Lakrdija nikakva on nije. Kur'an, Allahov govor. Pa da ga ljudi, jel tako, لو انزلنا هذا القران على جبل لرأيته خاشيا متصديا من خشية الله. Brdo bi se raspalo da mu je Kur'an objavljen od straha poštovanja. Pa tako da ne odgovara, znači nije sukladno tom poštivanju Kur'ana jeli da se stavlja Kur'an kao jel tako pozivna melodija na mushaf i slično jeli tome. Neki islamski učenjaci čak smatrali pokuđenim prekidanje učenja Kur'ana dok se razgovara sa ljudima. Smatrali su da je pokuđeno da čovjek prekine učenja Kur'ana da bi s nekim pričao. I o tome su naslovili neki hadijski stručnjaci posebna poglavlja poput imama El Halimija, koji kaže poglavlje pokuđenosti prekidanja učenja Kur'ana radi razgovarana sa ljudima. I slično tome. Pa znači, čovjek kada stavi tu melodiju, jel tako, u kojoj je učenje Kur'ana, i usred ajeta on će prekinuti da bi se nekome javio. Nije ispravno. To kažu jel, neki učenjaci. U svakom slučaju, na osnovu svega što smo spomenuli, možemo kazati da je u najmanju ruku pokuđeno korist učenja Kur'ana na mobilnom aparatu u spomenute svrhe. To je, znači, to nije pohvalno, nego treba, neki su učenjaci savremeni kazali da je to zabranjeno. Kategorički kažu to je zabranjeno i Kur'an nije objavljen nije objavljen u te svrhe, nego je objavljen znači da bude uputa čovječanstvu. U svakom slučaju ne priliči, ne doliči i nije nimalo pohvalno Kur'an staviti kao melodiju, tim prije što taj Kur'an, ta melodija može ponekad, jel tako, da zauči i dok je čovjek u toaletu, dok obavlja fiziološku potrebu i tako dalje. Pa s te strane, znači, to treba maksimalno izbjegavati, tim prije što na svakom tom, jel tako, uređaju postoje tamo različite melodije koje su dozvoljene, jel tako, i mogu se instalirati, jel tako, i mogu se postaviti, a ne treba, znači, koristiti te svrhe Kur'an, Allahov dželevala govor.